najzad novi sanitarni čvor u školi Jelena Varjaški. Pored berbe grožđa počela i berba jabuka. U Temišvaru održana promocija manifestacije 59. dani berbe grožđa. Sutra do 28 stepeni. Poštovani gledalci, pratite Žurnal. Nakon mnogo godina i problema zbog nepostojanja adekvatnog sanitarnog čvora u objektu, škola za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Varjaški u Vršcu najzad može da odahne, jer su obezbeđena sredstva i radovi su u toku. Ovaj uski hodnik i još manja prostorija sa sanitarnim čvorom nikako ne mogu da zadovolje potrebe đaka škole Jelena Varjaški u kojoj se školuju deca sa smetnjama u razvoju, među njima i deca u kolicima. Škola će iduće godine napuniti 40 godina postojanja, a problem oko čvora prisutan je od starta decenije unazad, počelo se sa njegovim rešavanjem, a pre 3 godine intenzivnije. Trenutno su radovi na izgradnji novog dela zgrade u kojem će biti mokri čvor u toku. Kad je rađen projekat, finansijska sredstva su otprilike bila u iznosu koji je danas. To je negde oko 7.700.000. Imali smo javne tendere u decembru mesecu. Tender tada nije prošao. Imamo sad ponovo tender, smo imali u februaru i sad ponovo smo imali opet tender sada u avgustu mesecu i definitivno da smo okončali sa tom procedurom. I evo, izvođač radova je Kolor Bakić, on je dobio za 7.100.000, toliko nam je opština lokalna samouprava obezbedila novce. Rok za završetak radova je 2 meseca. Da je bilo neophodno da se sa njima počne, signalizirala je pre 3 godine inspekcija koja je naložila izgradnju novog sanitarnog čvora ili zatvaranje škole. Da mogu da se presvuku pelene, da se dete opere, da ima tuš kabina za invalide, da ima prostor za kolica, da se deca normalno kreću i da na neki način ispunimo standarde koje zahtevaju propisi za rad ustanove ovoga tipa. Definitivno će biti prilaz dostupan i definitivno ćemo na neki način da odahnemo i zaposleni i učenici rešavanjem ovog velikog problema. Ovo problem jeste veliki, pare nisu veliki, ali čitava procedura, kažem, trebalo je izdržati i istrajati da se sve ovo reši. Bilo je pokušaja, kažem, i nerazumevanja, bilo je pokušaja ignorisanja i svega toga, ali upek bio sam uporan i izdržao sam sve ovo. Tražili smo puno pomoći od raznih fondacija. Nismo dobili ništa. Konkurisali smo kod pokrajine. Nismo dobili ništa. U fazama su određivane pare na lokalnom nivou. Lokalna skupština je odlučila o tome i hvala im na saradnji, hvala im na razumevanju i kažem, rešili smo jedan veliki problem za ove đake. Nastavu u školi pohađa trenutno 78 đaka, neznatno manje nego prošle godine, ali neki prosek održava se godinama. Pored učenika iz Vršca tu se školuju i đaci iz okolnih opština. U školi je organizovan i produženi boravak za učenike. Činjenica je da u većini srednjih škola izvestan broj učenika godišnje ponavlja razred. Ali pozadina ove pojave je nešto kompleksnija od prostog zaključivanja da su neki mladi prosto lenji ili nezainteresovani. Najčešći uzrok toga što pojedini učenici ponavljaju razred je nepohađanje nastave i dopunskih časova kod problematičnih predmeta, kao i neizlaženje na razredne ispite. Fenomen ponavljanja razreda je učestaliji u srednjim školama, čiji veliki broj učenika čine mladi iz socijalno ugroženih slojeva, zbog čega su neki od njih već u ovom uzrastu upućeni na zarađivanje novca, što onemogućava ispunjavanje pomenutih obaveza. Naprimer, kod devojaka neretko su udaje i trudnoća, odnosno roditeljstvo, činioci koji sprečavaju nastavak školovanja. Ipak, najbitniji faktor je odnos porodice učenika prema samom školovanju. Neki od đaka gde roditelji ne odazivaju se redovno na pozive razrednih starešina koji svoju ulogu veoma odgovorno obavljaju i pokušavaju učenicima da pomognu na sve moguće načine, tako što i podsjećaju da se organizuje dopunska nastava, tako što roditelji obaveštavaju o broju izostanaka, o tome da je neophodno da dođu, da se porazgovara. Ukoliko se te prilike propuste, moć razrednog starešine je vrlo mala da se pomogne. Znači, lična odgovornost je jako važna u celoj priči i da se pomoć koja se nudi deci ovde negde i realizuje.
Za učenike koji potiču iz porodica kojima je akademski uspeh nisko na skali vrednosti, karakteristično je ne samo da sličan stav usvoje, nego i to da nemaju samopouzdanje kad je u pitanju škola. Nekada učenici su naučeno bespomoćni, tako dolaze iz osnovne škole da su već tamo kuburili sa tim predmetima i negde se osjećaju da oni to nikako ne mogu da savladaju. I u samom startu oni ne daju sebi mogućnosti da počnu iz početka, iznova i da koriste. Ne, najčešći odgovor je, ma ja to ne znam, ja nema šanse da naučim matematiku nikada. Ali ne ulože trud, niti pohađaju dopunsku nastavu. Tako da rešenje, kao i uzrok lošeg ličnog odnosa učenika prema školi, najčešće leži u postupanju roditelja. Naravno da je intenzivna saradnja sa roditeljima neophodna što se tiče praćenja deteta u školi, gde će i predmetni profesor, gde učenik možda ima problem sa snalaženjem i sa učenjem, dati smernice roditelju na koji način da se radi kod kuće, da se pozitivno priča o školi i o profesorima. Ako mi negativno vrednujemo samo školu i profesore, učenik to najlakše prihvati kao alibi. Činjenica je da generalno na našim prostorima školski uspeh i uopšte obrazovanje se ne cene onoliko koliko je to slučaj u razvijenijim zemljama, što je problem celog društva. Stoga je neophodno da sam sistem poradi na tome da se u našoj kulturi podigne svest o važnosti akademskog uspeha i školovanja kao institucije. To je jedan veoma važan aspekt, da se škola u domu vrednuje kao jedan važan segment izgradnje ličnosti, ne samo znanja koje se pružaju u školi, nego je škola jedna ustanova u kojem se stiču znanja za život, jer su to sve neke simulacije životnih situacija koje će im se kasnije dešavati. Počev od toga da borave u jednom okruženju u kome trebaju da ostvaruju različite vrste interakcija, do toga da će ovde isteći znanja za buduću profesiju. Pored toga, iskustvo pokazuje da pojedinim mladim osobama više odgovara model vanrednog školovanja, jer im za razliku od pažljivo vođenog načina rada pri redovnoj nastavi, koji sa sobom povlači dozu restriktivnosti, više odgovara da sami raspolažu svojim vremenom i ritmom rada, što u njima rađa osjećaj lične odgovornosti za svoju budućnost. Neki koji su zbog dva uzastopna neuspeha da polože razred primorani da se prebace na vanredno, nakon toga su imali pristojan školski uspeh. Od ponedeljka pa do danas u Novom Sadu putem produktne berze prometovano je ukupno 450 tona robe, što je u odnosu na količinski promet u prethodnoj nedelji manje za 10%. Vrednost robe koja je prodata preko berze je iznosila 9,7 miliona dinara ili za 38,16% manje nego prethodne nedelje. Prosečna registrovana cena pšenice je iznosila 16,64 dinara po kilogramu. Cena kukuruza prošlogodišnjeg roda je u osetnom padu i trenutno je 19,80 dinara po kilogramu i to je za čitavih 10,45% manje u odnosu na cenu kukuruza u prethodnoj nedelji. Tržište suncokreta se polako stabilizuje. Posle mnogo nedoumica, licitiranja, pritisaka, cena ove robe je našla svoju pravu meru na nivou od 38,50 dinara po kilogramu. A ovih dana ima dosta posla u voćnjacima. Pored berbe grožđa počela je i berba jabuka. O tome kako ona teče u Odžacima prilog su nam poslale kolege iz ovog mesta. U zemljoradničkoj zadruzi Jedinstvo Odžaci 6. septembra počela je berba zimskih sorti jabuka. Dugogodišnji zasad zemljoradničke zadruge Jedinstvo prostire se na 9 hektara, a od sortimenta zastupljene su 4 sorte jabuka – Zlatni Delicious, Ajdared, Jonagored i Granny Smith. Počeli smo berbu sorte Zlatni Delicious, koju imamo na površini od 2 hektara i očekujemo prinos od 4 vagona po hektaru. U zemljoradničkoj zadruzi Jedinstvo svakodnevno 50-ak radnika bere jabuke. Sezona branja jabuka u Odžačkoj zadruzi završava se u drugoj dekadi oktobra meseca kada se bere sve popularnija sorta jabuke Granny Smith. Zemljoradnička zadruga Jedinstvo ima svoju hladnjaču u kojoj skladišti jabuke pre nego što nađu put do kupca. Jabuku skladištimo u našim skladišnim prostorima, gde ćemo je tokom jeseni i zime plasirati na naša dva prodajna mesta, to je na portirnici naše firme i u našem prodajnom objektu u Železničkoj ulici. Trenutno se vrši prodaja sorte Zlatni Delicious, čija je cena za sve pristupačna. Cena se kreće od 40 dinara po kilogramu, dok se
Jabuke veličine preko 80 mm prodaju po ceni od 50 dinara po kilogramu. Zemljoradnička zadruga Jedinstvo već uveliko pravi planove za proširenje voćnjaka, a kada će biti realizovani još se tačno ne zna, rekla nam je Lukićeva. Udruženje Feniks poziva građane Srbije i dobronamerne ljude iz cijelog sveta da im se pridruže 10. septembra i podrže paradu hrabrosti, snage i dostojanstva osoba sa invaliditetom Srbije. Ovo je prva parada osoba sa invaliditetom u istoriji Srbije koja za cilj ima da podstakne događaje u zajednici i društvu koji će ojačati jedinstvo osoba sa invaliditetom, dozvoliti porodici, prijateljima i saradnicima da im javno iskažu podršku i povećati prihvatanje svih osoba sa invaliditetom. Okupljanje građana predviđeno je na Trgu Republike u Beogradu u 13 časova, odakle će se krenuti u šetnju ulicama glavnog grada. Juče je u restoranu Lloyd u Temišvaru održana promocija manifestacije 59. dani berbe grožđa. Promocija je održana pred velikim brojem novinara, a potom su i građanima Temišvara deljeni flajeri sa kompletnim programom manifestacije na rumunskom jeziku. Ovako je Vinko Lozić pozvao Temišvarce na ovogodišnju 59. po redu manifestaciju Dani berbe grožđa, koja će biti održana naredne nedelje od 15. do 18. septembra. A ovakvom pozivu prethodila je promocija događaja u restoranu Lloyd u centru Temišvara pred brojnim novinarima. Prošle godine grožđimbal je posetilo između 20 i 23.000 gosti iz Rumunije, a po svoj prilici tako će biti i ove. Promociju manifestacije podržao je generalni konzulat u Rumuniji. Rumunski turisti i rumunski posetioci su među brojnim posetiocima na manifestaciji Berba grožđa i to je ono što nas naravno uvek raduje. Manifestacija inače obiluje brojnim aktivnostima, balovima, prezentacijama, koncertima, izložbama, što sve naravno veoma raduje. I Vršac nas uvek iznenadi svojim bogatim programom za ovu priliku. Mi ispred generalnog konzulata i ja lično pridajemo posebnu pažnju promociji Vrša u gradu Temišvaru. Da je Vršac za Rumune sve interesantniji, potvrdio je Javor Radovanović, vlasnik restorana Lloyd, koji je i sam gost na gotovo svim manifestacijama u Vršcu. Iz godine i u godinu je sve veći broj turista koji je iz Rumunije posećuje Vojvodinu, Srbiju i tako da turistička organizacija Vršca, turistička organizacija Vojvodine, turistička organizacija Srbije, vidim da se maksimalno trude da izađe u susret kako bi bile promovisane sve ove manifestacije. Nama je Temišvar izuzetno interesantan pre svega zbog blizine, a takođe i zbog tradicionalnog odziva svih stanovnika koji vole ovakav tip manifestacije. Danas smo pokušali da im u najkraćem mogućem roku predstavimo ono što nas očekuje i čime ćemo biti domaćini od 15. do 18. septembra i nadam se da smo i mogu da zaključim po broju zainteresovanih novinara koji su propratili ovu našu promociju, da će ih izuzetno ispoštovati sve građane Temišvara i da će na pravi način preneti naše impresije zbog čega je najbolje biti tim danima naš gost. Prezentaciji je prisustvovao i predsjednik Saveza Srba u Rumuniji Ognjen Krstić, koji je pozvao Rumune i Srbe iz Rumunije da budu gosti Vršca. Tatjana Palkovač, direktorka turističke organizacije Vršac, predstavila je kompletan program berbe, a potom je priređena i degustacija vršačkih vina, koju je uz interesantne vinske besede upotpunio vitez vina Nikola Cuculj. Kod rumunskog življa vlada veliko interesovanje za posetu Vršcu u dane berbe grožđa, te je promocija, pored atraktivne lokacije u samom centru Temišvara, nastavljena i u tržnom centru Julius Mall, gde su posetiocima podeljeni flajeri sa kompletnim programom manifestacije na rumunskom jeziku. Povodom usikovanija seoske slave Izbišta, sutra od 12 časova ispred mesne zajednice Izbište, penzioneri organizuju tradicionalnu kobasicijadu.
a nakon toga Šah klub Izbište povodom seoske slave organizuje otvoreni vikend turnir koji će početi u 18:30 u sali mesne zajednice Izbište. Učešće je 400 dinara i svaki učesnik je obavezan da ponese ispravan sat i šahovsku tablu. Obezbeđen je nagradni fond od 16.000 dinara, od kojih prvo mesto dobija 5.000 dinara. Dodatne informacije možete dobiti na broj telefona 062 897 6847. Na gradskom jezeru u Beloj crkvi će sutra biti održan otvoreni kup Srbije i prvenstvo Vojvodine u podvodnoj fotografiji, a u organizaciji KPA Bela crkva. Pokrovitelj takmičenja je lokalna samouprava, a organizatori najavljaju učešće velikog broja takmičara iz nekoliko gradova. Takmičare će početi u 10 sati. U Vračevgaju će ovog vikenda po prvi put biti održana manifestacija Vračevgajski dani sporta i kulture, koju su podržali opština Bela crkva i Kancelarija za mlade. Sutra će se održati sportska takmičenja u 7 disciplina. U nedelju će nastupati nekoliko kulturno-umetničkih društava sa našeg prostora i KUD Sveti Nikola iz Radmine, a zatim i mladi talentovani pevači i gitaristi. Udruženje muzičara Saks organizuje promociju drugog festivala dečijeg pevanja Pevajmo srcem u subotu u muzičkom paviljonu od 18:00. Učestvuju pobednici festivala i članovi udruženja Moj čaroban svet koji će svojim radionicama zabavljati decu. Dom omladine Vršac u subotu 10. septembra sa početkom od 22:00 organizuje nastup bendova Bjesovi i Larska. Ulaz na koncerte ovih bendova je slobodan. Sportski Vršac u subotu i nedelju 10. i 11. septembra slaviće veliki jubilej 70 godina od osnivanja košarkaškog kluba. Ovaj sportski praznik proslavit će se odigravanjem najjačeg košarkaškog turnira u Srbiji u predsezoni, uz učešće dvostrukog uzastopnog šampiona ABA lige Crvene zvezde, Podgoričke budućnosti, Megaleksa i Slavljenika Vršca. Prvog dana u subotu 10. septembra u prvom meču sa početkom u 17:30 sastaće se Vršac i Crvena zvezda, dok će od 20:00 na teren izaći Budućnost i Megaleks. U nedelju 11. septembra poraženi timovi će se sastati u borbi za treće mesto od 17:30, dok će finalni meč turnira početi u 20:00. Ulaz na tribine Centra Milenijum biće slobodan. Fudbalski klub Vršac ovog vikenda dočekuje lidera na tabeli FK Bratstvo 1946 iz Prigrevice. Derbi petog kola Srpske lige Vojvodina igra se u subotu 10. septembra na gradskom stadionu od 16:00. Fudbaleri FK Bak će u okviru petog kola Južnobanatske A lige igrati na domaćem terenu protiv FK Partizan iz Gaja. Utakmica će početi u 16:30. Odbojkaški klub Banat iz Vršca 10. septembra sa početkom od 9:00 u Centru Milenijum organizuje međunarodni odbojkaški turnir za pionirke i kadetkinje. Učestvuju ekipe Kema iz Slovenije i Bega iz Temišvara i domaćin odbojkaški klub Banat. U Srbiji sutra promenljivo, oblačno i toplo, ponegde sa retkom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Na severu će tokom većeg dela dana biti pretežno sunčano i veoma toplo. Minimalna temperatura od 13 do 19 stepeni, maksimalna dnevna od 24 stepena na jugu do 31 stepena na severu Srbije. U Vršcu sutra minimalna dnevna temperatura 19 stepeni, a maksimalna dnevna 28 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji.